razgovaramo sa pomoćnim trenerom Radnika. Evo, vrijedan bod za vašu ekipu, trkački i taktički vrlo dobro odrađena utakmica. Pa jeste, načinilo se danas dvije ekipe koje se dobro poznaju. Mislim da smo mi danas bili bliži pobjedi, ali šta je tu je. Idemo dalje. U toku utakmice dosta negodovanja sa vaše klupe, bilo je tu protesta. Pa ne bi ja komentarstvo suđenje. Imaju ljudi koji o tom vode računa. Ja opet ponavljam, mi smo danas bili bliži pobjedi, ali i bod je, znači, veoma zaslužen. Veliki bod i ohrabrujući dio za samopouzdanje vaše ekipe, za nastavak sezone i borbu za opstanak. Pa sigurno. Sigurno da, da će nam ovaj bod dati krila u daljem, znači, toku prvenstva, da pokušavamo da skupimo što više bodova i da, znači, prvenstvo završimo na najbolji mogući način. Hvala najljepše.